Koncert jazz duo Muzika Nuda koji čine Petra Magoni glas i Ferruccio Spinetti bas održan je u subotu u Crnogorskom narodnom pozorištu sa početkom u 20 sati. Ambasada Italije u Podgorici je organizator koncerta u saradnji sa Crnogorskim narodnim pozorištem. Muzika Nuda predstavlja jedan novi jedinstven eksperiment u italijanskoj muzici nastao 2003. i saradnje pjevačice Petra Magoni i basiste Ferruccio Spinettija. Kao što i sam naziv ovog dua preporučuje, muzika nuda u prevodu gola muzika je u stvari umjetnost ogoljavanja muzičke riječi koje pripadaju različitim repertoarima, klasičnoj muzici, džezu, popu ili soulu, a sve sa ciljem očuvanja esencijalne strukture. To je umjetnost revalorizacije muzičke tišine kako bi se došlo do suštine i doživjela srž same emocije.